A što da radimo džabe, nije volontiranje. Volontiranje je ljubav i kreće iz srca, kaže studentkinja defektologije Nastja Prodanović, koja je mladima u Staroj Pazovi prenela svoje iskustva stečena u 6 organizacija, a istovremeno učestvuje u promociji Opensa. Tog momenta kada vi volontirate na nečemu za što stvarno niste stručni, za što se niste ni obučavali, nego morate usput da uhvatite neke elemente znanja, da pitate nekog šta vam nije jasno i slično, u tom momentu stvarno vi razvijate sebe, a razvijate se kroz odnos sa drugima. U Staroj Pazovi je predstavljen Opens kao prilika za umrežavanje svih ključnih partnera, unapređenje omladinske politike, pružanje modela saradnje između organizacije, institucije i mladih, učestvovanje u procesima donošenja odluka koje se tiču mladih, ali i za volontiranje. Ispred Opensa se smatra da mladi treba da se stavljaju u fokus ne samo u Novom Sadu, nego u čitavoj državi. Postoje različite institucije u nacionalnom, regionalnom i lokalnom nivou. Sa Opensom i partnerstvom pokušamo da razvijamo jedno društvo i našu zemlju koja će imati prostor za sve mlade, koja će prepoznavati potencijal mladih. Stara Pazova kao dobar primer realizacije projektnih aktivnosti namenjenih pre svega mladima jedna je od 9 vojvođanskih opština u kojoj su mladi saznali za Opens, zahvaljujući Kancelariji za mlade. Naša aktivnost je naravno bazirana na lokalnom akcijnom planu za mlade. Uglavnom, trenutno imamo projekat Zanjem do ljubavi, podržan od strane pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Također radimo, pružamo uslugu vršnjačkog karijernog vođenja i savjetovanja za mlade, gdje imamo oformen tim za karijerno vođenje i savjetovanje. Također tu su još i kreativne radionice koje se dešavaju s vremena na vreme po inicijativi mladih. Omladinska prestonica Evrope za 2019. godinu je grad Novi Sad, a projekat u okviru kojeg se mladi informišu o Opensu podržao je pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu.